Tu je i načelnik Sad Džafić koji će da dodijeli medalje igračima. Aplauz za uspjeh koji su postigli u ovoj sezoni. To je ta podrška klubova koja treba biti konstantna, da se radujemo uspjesima jedni drugih. Pehar je tu, ono čemu se svaka ekipa raduje. Ali Apadić, predsjednik Odbojkaškog saveza Bosne i Hercegovine, upravo uručio Pehar Odbojkaškom klubu Bosna Kalesija. Možda da je to slavlje i sreću. Thank you.
Tačno je. Muškarci su u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Ide i obraćanje načelnika Sada Đapića. Kalese ima jedan ovakav odbojkaški klub.